Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković prisustvovala je svečanom otvaranju stalne postavke zavičajne arheološke zbirke Gradina na Bosutu u biblioteci Simeon Piščević u Šidu. To je jedno od najznačajnijih arheoloških nalazišta u ovom delu Evrope, a kako je rekla, ovakvi projekti doprinose unapređenju kulturnog života i očuvanju tradicije. Zavičajna arheološka zbirka Gradina na Bosutu posle dve decenije dobila je svoju stalnu postavku u biblioteci Simeon Piščević u Šidu i adekvatno deponovanje. Ovim projektom značajna saradnja je ostvarena sa višim nivoima vlasti koji su pomogli u njegove realizaciji, istakla je predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković. O bogatom istorijskom nasleđu ovih prostora koje seže do samih korena naše civilizacije svedoči i ova vredna arheološka zbirka koja je zasluženo dobila svoj nov, mogu reći, predivan dom. Uvek i rado ističem da moramo u svakoj prilici biti ponosni na naše, po mnogo čemu jedinstveno nasleđe, koje je neodvojivi i važan deo evropske i svetske kulturne baštine. Ovo je primjer dobre prakse između muzejskih ustanova i biblioteke, gde je omogućen reprezentativni prostor za deponovanje više od 5000 pronađenih predmeta na lokaciji Gradina na Bosutu. Možemo da kažemo da Gradina na Bosutu, pored Gomolave, koja je takođe značajno arheološko nalazište u Sremu, je najznačajnije u tom smislu da se o njemu trenutno najmanje zna, jer nisu vršena kontinuirana istraživanja, kao kad je reč o Gomolavi. I svakako mislimo da je ovo jedan istorijski moment i treba ga posmatrati na takav način. Lokacija Gradina na Bosutu se nalazi na levoj obali reke Bosut u ataru sela Vašica. Gradina predstavlja višeslojno preistorijsko naselje i jedan je od najznačajnijih arheoloških lokaliteta za proučavanje starijeg gvozdenog doba u našoj zemlji.